Lični susret poslodavca i nezaposlenog lica na sajmovima za zapošljavanje koji se organizuju širom Srbije daje malo veću nadu ljudima koji čekaju na posao da će isti i dobiti. Pre dva dana nezaposlene osobe u Knjaževcu imale su mogućnost da ponude svoje biografije raznim firmama, a danas je na Zaječarskom sajmu iskazana potreba za 145 novih radnih mesta. Već godinama tragam za poslom, a i sada imam dete malo i onda mi je preko potreban posao. S obzirom na to da sam ja završila fakultet 2006. godine, jeste teško naći posao. Nisam radila ni jedan dan u struci. 7-8 godina sam već na birovu i eto dolazim redovno i nigde. Kažu, puno godina ima. Za penziju mlad, za posao star. Kako se čulo od člana privremenog organa grada Zaječara Stefana Zankova, grad je iz budžeta za 2017. godinu izdvojio 11 miliona i 200.000 dinara za akcioni plan zapošljavanja, dok će Nacionalna služba za zapošljavanje za istu namenu izdvojiti 10 miliona i 600.000 dinara. Drago mi je što je dosta poslodavaca uzelo učešće. Nije nam drago što toliko ima tražilaca zaposlenja, ali šta da radimo? Evo, ovo je jedna od mera koja je strašno dobra i mi ulažemo velike napore da se održi jer daje dobre rezultate. Znači, kad gledamo 2016. godinu, preko na nivou Srbije preko 2120 poslodavac je uzelo učešće na sajmovima zapošljavanja. Ovo je do sad 11. sajam zapošljavanja, preko 5.000 tražilaca zaposlenja imamo. Očekujemo u aprilu mesecu da radimo jedno veliko posredovanje za tursku firmu iz Edrena. U pitanju su krojači tekstila, šivači tekstila pre svega, tako da je investicija vredna 2,5 miliona. U početku će to biti verovatno u iznajmljenim prostorijama da bi kasnije praktično uradili nešto više. Prošle godine organizovano je 66 sajmova na kojima je 57.000 ljudi pronašlo zaposlenje na nivou cele Srbije. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, anketna stopa nezaposlenosti iznosi 13%, što je za 4,7% manje u odnosu na 2015. godinu.